أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halife su Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, kaže: govorio sam o Hazreti Omeru kad je vrijeme se približilo, vrijeme smrti od Hazreti Abu Bakra radijallahu anhu, on je pozvao Abdullaha bin Aufa i rekao mu je: reci mi u vezi Omera radijallahu anhu. Hazreti Abdurrahman bin Auf je rekao: o halifo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Omer je bolji i od mišljenja koje ti imaš u vezi njega, osim što je vrlo strog. Hazreti Abu Bekr je rekao: on je strog zbog toga što vidi da sam ja kao blage prirode, ali ako on bude vođa, on će da promijeni mnoge stvari u vezi sebe. I rekao je: kad ja sam strog prema nekome, Hazreti Omer pokušava da me kao promijeni moje mišljenje da budem blaži. A kada vidi da sam ja vrlo blag prema nekome, onda mi kaže da budem strožiji. Onda je Ebu Bekr pozvao Hazreti Osmana radijallahu anhu i pitao ga u vezi Hazreti Omera. Hazreti Osman kaže: njegove skrivene dobri kvaliteti koje ne pokazuje su mnogo bolji od ovih koje pokazuje. Hazreti Abu Bekr je rekao oba dvojici ovih asaba: šta sam vam god rekao, nemojte drugima da govorite o ovom. A ako ja ne izaberem Omera za svog nasljednika ili za sljedećeg halifu, onda to će da bude Hazreti Osman radijallahu anhu. Prema Ebu Bekru, oba dvojica ovih ashaba su imali dovoljno kvaliteta da budu sljedeće halife. I onda je rekao da je njegovo vrijeme približilo se da se pridružim onima koji su preselili. U toku ovih zadnjih dana ili dok je Ebu Bekr radijallahu anhu bio bolestan, Hazreti Talha bin Ubejdullah je došao i rekao je Ebu Bekru: kao ti si stavio Hazreti Omera kao za sljedećeg kandidata za halifu, iako možeš da vidiš kako on se kao ponaša prema ljudima i kakva će situacija biti kad ti ne budeš među nama i kad ti odeš kad se ti vratiš svom gospodaru i kad ne budeš s nama. Hazreti Ebu Bekr mu je rekao da sjedne i rekao je: da li ti mene činiš da se ja bojim kao da se ja plašim susreta sa Allahom kad me bude pitao koga si ostavio za halifu. Onda je Hazreti Ebu Bekr pozvao Hazreti Osmana radijallahu anhu da zapiše
testament u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu. Rekao je napišu u ime Allaha milostivog samilosnog. Ovo je testament od Ebu Bekra, halife muslimana. I onda se Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu onesvijestio, ali Hazreti Osman je nastavio da piše ja sam izabrao Hazreti Omera za vašeg halifu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se tad osvijestio i rekao je pročitaj mi šta si napisao. Hazreti Osman radijallahu anhu je pročitao šta je napisao i onda je Hazreti Ebu Bekr rekao Allahu ekber, Allah je najveći. I rekao je Hazreti Osmanu, ja mislim da si ti bio nervozan i da ne bi kao postala razlika između ljudi ili kao razdor između ljudi, da sam ja sad preminuo kad sam se onesvijestio. Hazreti Osman je to potvrdio što je Ebu Bekr rekao. Hazreti Ebu Bekr je rekao neka te Allah nagradi zato što si to uradio za islam i muslimane. U jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Ebu Bekr pozvao Hazreti Osmana radijallahu anhu i rekao kao predloži mi osobu koja će biti dobra za halifu. Tako mi Allaha ti si kao osoba koja može da mi da savjet. Hazreti Osman je rekao Hazreti Omer radijallahu anhu. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao zapiši i tu se prenosi da je Hazreti Ebu Bekr izgubio kao da je se onesvijestio i opet kad se došao svijesti rekao je napiši Hazreti Omer. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je Hazreti Osman radijallahu anhu pisao testament Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i tada se Ebu Bekr radijallahu anhu onesvijestio. Hazreti Osman radijallahu anhu je napisao ime Hazreti Omera radijallahu anhu. Kad je Hazreti Ebu Bekr došao svijesti, pitao je Hazreti Osmana šta si napisao. Hazreti Osman je rekao ja sam to i planirao da ti kažem i ti si to zapisao. I da si napisao svoje ime također jednostavno to su bili njegovi prijedlozi. U jednom hadisu se prenosi kada se Hazreti Ebu Bekr razbolio, poslao je poruku Hazreti Aliju radijallahu anhu i Hazreti Osmanu i još nekim ashabima koji su bili muhađiri i nekim ensarijama i rekao je vidite da je došlo vrijeme i da nećete imati nikoga ko će vam davati naređenja. Ako želite možete da izaberete osobu koja sljedećeg halifu ili ako želite mogu ja to da uradim. I oni su rekli da Hazreti Ebu Bekr to uradi za njih. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Hazreti Osmanu zapiši, ovo je testament od Ebu Bekra bin Ebu Kahafa, halifa muslimana i ovo je njegov zadnji testament prije odlaska s ovog svijeta. I ovaj testament je bio svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i poslanik. Ja postavljam za halifu i onda se onesvijestio. Hazreti Osman radijallahu anhu je napisao završetak rečenice Omer bin Hatab. Kada se Hazreti Ebu Bekr osvijestio, pitao je da li si ti išta napisao. Hazreti Osman je rekao da ja sam napisao Omer bin Hatab. Hazreti Ebu Bekr je rekao neka te Allah blagoslovi i da si napisao svoje ime kao to je bilo dobro. I napiši da sam ja izabrao Omera bin Hataba za halifu posle mene i ja sam zadovoljna sa njegovim karakterom. I kada su napisali taj njegov testament, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao sada treba da se pročita narodu.
Hazreti Osman radijallahu anhu je pozvao ljude i onda je poslao svog oslobođenog roba s pismom. Tada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio s njim. Hazreti Omer radijallahu anhu je govorio ljudima da ne govore, da budu tihi i da slušaju riječi od halife, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tad su ljudi sjeli i testament je bio pročitan i onda je to pismo bilo pročitano, niko nije ništa rekao. Hazreti Abu Bekr se okrenuo i pitao da li ste vi zadovoljni koga sam ja izabrao za vašeg sljedećeg halifu, jer ja nisam izabrao nekog kao svog rođaka ili svoje porodice. Ja sam postavio Omera za vašeg halifu i trebate da ga slušate i budete poslušni. Ali tako mi Allaha, ja sam dobro razmislio o ovome. Ljudi su tad rekli, mi smo čuli i mi se pokoravamo tvojoj odluci. Onda je se okrenuo prema Hazreti Omeru radijallahu anhu i rekao, postavio sam te kao halifu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem muslimanima i ti moraš da se bojiš Allaha. I onda je rekao Omer, zaista neke dužnosti prema Allahu se ispunjavaju u toku noći i on ne prihvata te prava u toku dana. A onda neke dužnosti koje se ispunjavaju u toku dana, koje Allah ne prima u toku noći. I onda je rekao, tako mi Allaha, ove dobrovoljne stvari Allah ne prihvata ili djela dok vi ne ispunite farz, stvari koje je Allah učinio obaveznim i podmoranjem. O Omere, da li ti ne vidiš da su vage ovakvih ljudi dosta teže od drugih ljudi i da će njihove vage biti dosta teže i na sudnjem danu od drugih ljudi? To jeste oni ljudi koji se drže istine, njihove vage na sudnjem danu će biti dosta teže. I onda je rekao da će doći posle vrijeme kada vage nekih ljudi će biti dosta lakše, to jeste oni neće se držati istine. Onda je rekao Omere, zar ne vidiš da su ajeti koji govore o radosnim vijestima uvijek također objavljeni uz ajete koji upozoravaju o kazni. I također ajeti koji govore o kazni, uz njih su dolazili ajeti o radosnim vijestima. I neka vjernici ostanu u stanju nade, ali također i bogobojaznosti. Oni trebaju da rade dobra djela, a s druge strane trebaju da se boje Allaha. Omere, zar ne vidiš da je Allah spomenuo da oni koji će biti u džehennemu su oni koji rade loša djela i kad ih spominješ onda trebaš da kažeš nadam se da ja nisam jedan od njih. A Allah je spomenuo one koji će biti u džennetu, koji su radili dobra djela. Onda kad ih spominješ reci nadam se da su moja djela kao njihova djela i traži odgovor iz svog srca. Kada se približila smrt Ebu Bekra, rekao je svo blago koje je bilo meni dato kao povjerenje od muslimana treba im se vratiti jer ja ne želim ništa od toga. Moja zemljište ili imovina neka posjedi ti i ti trebaju od toga da se otplati, da se vrati neki dug koji je uzeo iz blagajne. I onda sva imovina Hazreti Ebu Bekra je bila data Hazreti Omeru radijallahu anhu. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu vidio sve ovo, rekao je on, to jest Hazreti Ebu Bekr je stavio u vrlo tešku poziciju onoga koji dolazi iza njega. Hazreti Halifatul Mesih prvi, da je Allah zadovoljan s njim, kaže, neko je rekao da Hazreti Omer radijallahu anhu nije imao kao oštar karakter kao u vremenu džahilijeta. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ja i dalje imam tu oštrinu u sebi, ali ja samo sad to pokazujem prema nevjernicima.
Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da su ljudi govorili Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu, ti si postavio Hazreti Omera kao svog nasljednika, ali ovo će unijeti nervozu u ljude jer on ima vrlo oštar karakter. On kaže, Ebu Bekr je rekao, njegov oštar karakter će samo biti prisutan dok sam ja među vama. Kad ja preselim, on će da promijeni to. Obećani Mesija alejhi selam kaže, u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu se spominje da je da je neko komentirao kao Hazreti Omeru, prije islama često si bio ljut. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ja i dalje imam tu ljutnju u sebi, ali prije sam to pokazivao ili ispoljavao u neodređenom vremenu, ali to sad samo radim kada je dozvoljeno. Džamija bin Šedad prenosi od nekog svog rođaka da je čuo Hazreti Omera bin Hataba radijallahu anhu da kaže, o Allahu, ja sam vrlo slab, podari mi kao jačinu. Ja sam strog u svom ponašanju, pa podari mi da budem blaži. I ja sam kao škrt, podari mi da udjeljujem sa otvorenim srcem. Postoje razni hadisi koji prenose prvi govor Hazreti Omera radijallahu anhu kad je postao halifa. Prema jednom hadisu Ubejd bin Hilal koji je bio prisutan kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu preminuo, kaže kad se Hazreti Omer radijallahu anhu vratio s dženaze od Ebu Bekra radijallahu anhu, očistio je prašinu sa svojih ruku i onda je ustao i rekao, zasigurno Allah dželešanuhu će vas iskušavati preko mene, a i mene preko vas. I posle moje dvojice prijatelja sada je mene ostavio kao iznad vas. I rekao, kunem se Allahom, kada vaše problemi ili neke stvari su meni predstavljene, niko drugi osim mene neće o tome odlučivati. Ako je nešto daleko od mene, onda ću da pošaljem ljude koji su vrlo iskusni s tim i oni će nadgledati vaše te stvari. Ako se ljudi prema meni ponašaju dobro, ja ću prema njima. Ako se ponašaju loše, onda će da dobiju kaznu. Hasan radijallahu anhu kaže, Hazreti Omer radijallahu anhu prvo je hvalio uzvišenog Allaha i onda je rekao, ja sam iskušan preko vas, a vi ste iskušani preko mene. Posle moje dvojice prijatelja ja sam sad ostavljen kao vaš vođa i onda koji god vaš problem bude prema meni predstavljen, ja ću da o tome odlučujem. Ako je daleko, onda ću ja da postavim nekog drugog koji je vrlo iskusan u tome. Kogod radi dobro, ja ću da ga nagradim dobrim, a oni koji rade loše dobit će kaznu. Džaman bin Šedad prenosi od svog oca da kada je Hazreti Omer radijallahu anhu ustao na mimber, prvo je rekao je, o Allahu, ja sam vrlo strog, pa učini me da budem blag. Allahu moj, ja sam slab, učini me jakim. Allahu moj, ja sam škrt, učini me da budem kao da dajem još više. On kaže da poslije Hazreti Omer rekao, sada ću reći nekoliko riječi za koje vi trebate da govorite amin. I ovo su kao prve riječi koje je Hazreti Omer rekao kad je postao halifa. Husein Muriz govori da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, Arapi su kao one kamile koje putuju i one uvijek idu iza svoga vođe i onda sva odgovornost spada na tog vođu kuda će da ih vodi. Što se mene tiče, kao tako mi gospodara Kabe, ja ću zaista da ih vodim ispravnim putem. U prijašnjem hadisu je spomenuto da trebaju da kažu amin šta god on kaže, ali detalji u vezi tih riječi koje on izgovorio nisu zabilježeni. Treći dan kad je Hazreti Omer
radijallahu anhu postao halifa, održao je govor, detaljni govor i Hazreti Omer radijallahu anhu je saznao da su se ljudi bojali njega. Glasno je objavljeno da ljudi trebaju da se skupe za namaz. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu popeo se na mimber, na isto mjesto gdje je Hazreti Ebu Bekr stajao. Kad su se svi sakupili, ustao je i veličao je Allaha dželešanhu i onda je učio salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je rekao: informisan sam da se ljudi boje mene. I oni govore da je Omer radijallahu anhu bio vrlo strog prema nama kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio uz nas, i nastavio je također u vrijeme Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. I šta će sada se desi kad je cijela vlast u njegovim rukama? Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da ovo je tačno. Ja sam bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ja sam bio njegova sluga i niko ne može se mjeriti prema njegovom dobročinstvu i milostinji. Uzvišeni Allah je podario ove kvalitete poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i dao mi je dva atributa osobe koja je samilosna i koja je milostiva, a ja sam bio njegov otvoreni mač i kojeg je on mogao ili da stavi u oklop ili da pusti, i ja sam završavao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preminuo i bio je zadovoljan sa mnom, i ja se zahvaljujem uzvišenom Allahu da je tako to stanje bilo. Onda kad je Ebu Bekr postao halifa, on je bio među takvim ljudima koji je bio vrlo milostiv, opraštao je. Ja sam bio njegov sluga i njegov pomagač. Ja sam bio također njegov mač, i ako je želio mogao je da me stavi u oklop ili ako odobri, ja sam izvršavao za njega. I to je tako bilo dok dragi Allah nije ga uzeo s ovog svijeta. On je bio zadovoljan sa mnom i sva hvala pripada Allahu na ovome. O ljudi, ja sam postao vaš vođa sad i dalje posjedujem, ali kao to ponašanje ću samo da pokazujem prema neposlušnim ili nevjernicima. Što se tiče pobožnih ljudi, ja ću da budem blaži prema njima nego što su jedni prema drugima. Ako nađem osobu koja je nepravedna, stavit ću njegov obraz na zemlju, a na drugi obraz ću staviti svoju nogu dok on ne shvati šta je ispravno. To jest, on će biti strog prema takvim ljudima. O ljudi, imate mnoga prava prema meni. Možete da me pozovete na moja djela i neću da krijem uopšte nikakvo blago niti ratni plijen od vas, osim onoga što ću da ostavim da trošim na Allahovom putu. Vaša prava nadamnom su, ja ću da vam nastavim da dajem mjesečni novac. A kada vi odete iz svojih kuća na bojna polja, ja ću biti kao otac za vašu porodicu. I ja ovo sve kažem i tražim oprost od Allaha. Dok je govorio o hilafetu Hazreti Omara radijallahu anhu, Hazreti Muslim Maud kaže, sljedeći ajet kaže, oni koji su dovoljni da mogu da nadgledaju različite stvari, njima treba da se da dozvola da to rade. I kad im se da ova odgovornost, onda prema šerijetu
trebaju da budu vrlo oprezni prema uputama. Moraju to da rade sa iskrenošću i pravdom. Ako napuste pravdu i iskrenost i ako izdaju ono što im je dato kao njihova odgovornost, onda Allah će ih držati za to odgovornim i kaznit će ih. Ovo je jednostavno ako promotrimo život Hazreti Omara radijallahu anhu, zaprepastimo se kako je on prema ovom ajetu izvršavao sve. Hazreti Omar radijallahu anhu, koji je bio drugi halifa Islama, on je toliko žrtvovao za progres Islama da neki evropski autori koji uvijek govore grozne stvari o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Bože sačuvaj, govore da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio pravedan. I iako ove primjere ne možemo naći ni u kom ovo svjetskom vođi, ovi autori najviše hvale Hazreti Omara radijallahu anhu, koji je proveo dan i noć kao radeći progres za muslimane. Koje je bilo stanje Hazreti Omara radijallahu anhu, iako je žrtvovao svašta i prolazio kroz mnoge poteškoće, uvijek bi se vraćao na ovaj ajet. To jeste, kad Allah vam da neku odgovornost, onda je vaša dužnost da ovo radite sa pravdom i da se potrudite i date sve od sebe da popravite čovječanstvo. Kako je onda bilo Hazreti Omeru radijallahu anhu kada je neki čovjek koji je neznalica zbog njega, i dok je Hazreti Omer radijallahu anhu ležao u svom smrtnom krevetu, non stop je ponavljao riječi: o Allahu, ti si dao ovu odgovornost prema ljudima na mene. Ja ne znam da li sam ispunio sve ispravno. Sada je vrijeme došlo da ja odem s ovoga svijeta. Gospodaru moj, ja ne tražim ništa za svoja djela. Ja samo tražim, Gospodaru moj, da budeš milostiv prema meni i da mi oprostiš. Ako sam bilo u čemu nisam ispunio svoju dužnost, Gospodar moj, oprosti mi. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio vrlo rijetka osoba na ovom svijetu koju možemo da nađemo sa ovakvom ispravnošću i pravdom. To jeste, kada sudite ljudima, to radite sa pravdom. Kad je preminuo, bilo je vrijeme vrlo neizvjesno. Sve što je on uradio je bilo za napredak ljudi i Islama. I sve što su radili svi muslimani tada, svi su njegovu radnju, šta je radio, šta je postigao, i daleko iz Arabije smatrali dobrom. I sve, Hazret Muslim kaže, svu njegovu službu koju je uradio, ne samo ljudi tog vremena da su hvalili, ali 13 stoljeća poslije ovi autori koji govore ružne stvari o njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali hvali Hazreti Omera za njegovu službu. Hazreti Omer radijallahu anhu nije uopšte smatrao da je on ništa kao uradio nešto veliko, i govorio je non stop: Gospodar moj, dao si mi dužnost i ne znam da li sam je ispunio. Onda moja jedina želja je da mi ti oprostiš i da me sačuvaš od kazne. Hazreti Muslim Maud je napisao govor pod naslovom
dobrotvor za svijet ili možemo prevesti kao borac za svijet. On kaže to je bio Hazreti Omer radijallahu anhu u vezi kojega kršćanski historičari pišu da njegov način uprave kao ne može se naći nigdje u svijetu. Ovaj isti historičar ružno piše o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali hvali Hazreti Omera radijallahu anhu. To jeste osoba koja je ostala uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem uvijek. I ta ista osoba, na primjer, ako ovako govori ili piše o Hazreti Omeru radijallahu anhu, Hazreti Omer je ostao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tako blisko, zar bi ovakva osoba onda ostala uz nekoga, kao što ovaj historičar piše loše u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Muslim Maud ovdje dokazuje da zbog službe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i moralnog treninga koji je dobio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bogobojaznosti, on je bio ovakav. I također njegova ljubav prema Ehl Bejt, poslanikovoj porodici. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da je Hazreti Ajša radijallahu anha ostala dugo vremena živa poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U toku života Hazreti Omera radijallahu anhu, u stvari hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, kad je Iran bio osvojen, oni su doveli neke mlinove koji su mljeli brašno i Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, oni su tad bili u Medini, rekao da prvo brašno koje se samelje treba da se odnese Hazreti Ajši kao poklon. I tako prema njegovim uputama to brašno koje je dobro bilo samljeveno je odneseno Hazreti Ajši radijallahu anha. I tada je njena sluškinja napravila hljeb. Žene iz Medine su se tad okupile u kući Hazreti Ajše, nikada nisu vidjele tako brašno i željele su da vide kakav je taj hljeb od toga brašna. Cijela avlija je bila ispunjena sa tim ženama i čekale su da se taj hljeb ispeče. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je tu govorio ženama, vi sigurno mislite da je to neko dobro brašno. Nije to bilo dobro brašno. To brašno je bilo manjeg kvaliteta nego što vi jedete dnevno. Činjenica je da je bilo još lošijeg kvaliteta koje koriste najsiromašnije žene na današnjici, ali u to vrijeme to je bilo smatrano da je neko dobro samljeveno brašno. Žene su bile iznenađene i one su počele da pipkaju taj hljeb i govorile su, taj je hljeb tako dobar, da li postoji i koje brašno bolje od ovoga. Kada su ispekle taj hljeb, ali ovdje možemo da vidimo ljubav od Hazreti Ajše radijallahu anha prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ajša radijallahu anha je uzela mali komadić tog hljeba i stavila ga u svoja usta. Sve žene su gledale u nju da vide kako će Hazreti Ajša da ocijeni taj hljeb, taj mehki hljeb. Očekivale su da pokaže ona svoju sreću jedući to, ali kada je Hazreti Ajša stavila taj komadić hljeba u svoje usta, oči su joj se napunile suzama i nije mogla da ga proguta. Pitale su žene da li je nešto loše sa tim hljebom. Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla ne, nema ništa loše sa ovim. I znam da mi nikad nismo jele bolji hljeb i ništa nije loše s ovim, ali sam se sjetila dana kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio pred kraj svog života i bio je vrlo bolestan i nije mogao da jede ništa skoro. I mi smo tad mljeli
brašno na kamenju i, i pravile smo mu hljeb, ali on tad nije mogao da jede. A sada, zbog te osobe koje nam je zbog blagoslova, ona govori u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi jedemo ovaj hljeb, a on je tu da to oproba. Onda je izvadila taj komadić hljeba iz svojih usta i rekla je, odnesite ovaj hljeb, ja ne mogu da ga jedem. Hazreti Ibn Abbas prenosi da u toku ere Hazreti Omara radijallahu anhu, ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su osvojili Midian i Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da prostru neku kožu i da tu sve ratni plen se stavi i onda su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem se skupili i prvi je došao Hazreti Hasan ibn Ali i rekao, o vođo vjernika, daj mi moj dio ratnog plijena. Hazreti Omer radijallahu anhu je bio vrlo zadovoljan i dao mu je 1000 dirhama. Onda je Husein bin Ali došao, rekao, vođo vjernika, daj mi moj dio ratnog plijena koji je Allah dao muslimanima. Hazreti Omer radijallahu anhu je odmah rekao da mu daju 1000 dirhama. Onda je Hazreti Omerov sin Abdullah došao i rekao, o vođo vjernika, daj mi moj dio ratnog plijena koje je Allah podario muslimanima. Hazreti Omer je bio sretan i rekao je, danite mu 500 dirhama. Onda je njegov sin rekao, o vođo vjernika, ja sam jak čovjek, ja sam bio pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i držao mač u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U to vrijeme Hazreti Hasan i Husein su bili mala djeca koja su trčkarala ulicama Medine. I ti mene daješ 500 umjesto 1000. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, da, to je istina, ali nađi mi oca kao što je njihov otac. Nađi mi majku kao što je njihova majka. I nađi mi djeda kao njihovog djeda. I nađi mi nanu kao njihovu nanu. I nađi mi amidžu kao što je njihov amidža. Zasigurno nećeš to moći naći. Hazreti Omer radijallahu anhu je odlučio da daje mjesečne isplate ljudima i bilo je rečeno da kad to daje treba da krene prvo od sebe i onda da ide dalje, ali on se nije složio s tim i rekao je prvo najbliži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem iz njegove porodice će da dobije taj mjesečni iznos. I onda je prvo davao to mjesečni iznos Hazreti Abbasu, pa onda Hazreti Aliju radijallahu anhu. Hazreti Omer bin Khattab radijallahu anhu je imao veliku poštovanje prema Hasanu i imamu Hasanu i Huseinu radijallahu anhu i uvijek bi se brinuo za njih isto kao što je to radio za njihovog oca. I jednom je dobio neku odjeću iz Jemena i dao je to nekim ashabima, ali nije dao Hazreti imamu Hasanu i imamu Huseinu. I poslije je rekao da ta odjeća uopšte nije bila dostojna za njih dvojicu. I onda je poslao poruku nekom osobi u Jemenu i onda je tražio da se napravi odjeća koja je dostojanstvena za njih. Hazreti Halifatul Mesih kaže, nastavit ću da govorim o ovoj temi u budućnosti ako Bog da. Sada ću da spomenem neke članove džamata koji su preminuli i poslije džume ću im klanjati njihovu džamiju u odsustvu. Suhejla Mahbub sahiba je prva, supruga od Faiz Ahmed sahib Derviš
iz Guđrab. Suhejla sahiba je preminula u 90. godini, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, ona je bila Musija, dolazi iz obrazovane porodice, njen otac nije bio Ahmedi, ali njena majka je istraživala o Ahmedijatu i kad je majkin otac primio Ahmedijat, njena je majka istraživala i ona prešla na Ahmedijat, ali imala nekoliko godina poteškoća zato što njen suprug nije bio Ahmedi. Kako god, ona je bila uvijek privržena džamatu. Kako god njen suprug je prestao opoziciju i njene kćeri su također se posle udale za Ahmedi muslimane, ali on nikada nije prešao na Ahmedijat. 1958. godine njena majka je otputovala u Kadijan i sa svojom kćerkom Suhejla Mahbub. I ona kaže da je toliko ostala jednostavno privržena Kadijanu da se molila da nekako Allah omogući da živi u Kadijanu i poslije je dala svoj život u službu džamata. Kada je napisala pismo da želi da da svoj život za službu džamata, gospodin koji je tad bio glavni za taj ured je rekao najvažnije za osobe koje daju život u službi džamata da nauče u svoje vjere i da tako da možeš da budeš odličan primjer drugima. Onda je ona dala svoj život u službu džamatu. 1964. je se udala za Čodri Saheb. Oni su se poslije razveli i ponovo se udala. Imala je sina, ali joj je sin preminuo dok je bio beba. Do samog penzionisanja ona se služila kao glavna u školi za djevojčice u Kadijanu. Rađa Huršid Ahmed Sahib je sljedeća džanaza. Misionar koji je služio u Australiji, tu je preminuo. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio Musi. Služio je kao misionar u raznim dijelovima Pakistana i Kašmira. U Kašmiru je prošao kroz mnogu opoziciju. Bio je vrlo hrabra osoba. Jednom na sastanku treći halifa ga je spomenuo i rekao: mi imamo vrlo hrabrog misionara u Kašmiru. I tako je dobio titulu hrabrog misionara. Rađa Huršid Ahmed Sahib je imao kuću u Rawalpindi i dao je to kao poklon zajednici. I četvrti halifa Rahmullah je prihvatio taj poklon od njega. Poslije podjele Indije i Pakistana on se preselio u neko predjele i tu je poslije dok je pohađao džamija Ahmedija, da bi mogao da preživi, otvorio je neku prodavnicu. 1948. je bio u Furkan armiji i onda je položio džamiju i onda je služio kao misionar u raznim predjelima Pakistana i Kašmira. Također je njegova kuća bila napadnuta, bio je ranjen, ali svi u kući su ostali spašeni. Uvijek je govorio da se mora ostati uvijek kao u saboru i da kroz sve poteškoće sa strpljenjem se mora proći. I u ovakvim situacijama on bi hrabro posjećivao mnoge članove zajednice. Udarali su ga, ali nikada se nije žalio. Iza sebe ostavlja 4 sina i 4 kćeri
ovih dana je bio u Australiji, tu je preminuo. Sljedeći je Zamir Ahmed Nedim Saheb, preminuo je u 56. godini na Lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bolovao od raka i preko njegovog pradjeda koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama je došao Ahmedijat u njihovu porodicu. Kad je njegov pradjed čuo da je Imam Mahdi došao, otišao iz svog sela na Kadijan Dželsu i tu je primio Ahmedijat. Također još kao cijelo selo je od njega primilo Ahmedijat od njegovog pradjeda. Kad je završio džamiju, Zamir Saheb je služio u nekim uredima i onda je postavljen na drugo mjesto od 2005. do sada do njegove smrti je služio u Vasijat departmanu. Allah mu je podario sina i kćerku, njegov sin je također misionar. On je imao veliku konekciju sa ljudima i također je bio dobar u košarci. To je također pomagalo da bude kao s ljudima u prijateljstvu. Uvijek je klanjao redovno, uvijek je imao veliku i predan je bio dragom Allahu i potpuno je vjerovao u Allahovu milost i Allahove blagoslove i uvijek bi se molio i vjerovao da mu dragi Allah odgovara na njegove dove. Sljedeća dženaza je od Isa Mukavatija Sahib iz Tanzanije. On je preminuo prije nekoliko dana i na Lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je rođen kao kršćanin. U 19. godini je počeo da razgovara o vjeri i onda je primio islam. Nekoliko godina prije je 1992. godine je onda prihvatio Ahmedijat. Totalno se promijenio poslije njegovog bejata i njegova porodica je to primijetila, tu promjenu, i njegova supruga je također prešla na Ahmedijat i onda on je jednostavno volio da uči što više je mogao o vjeri, davao je financijsko žrtvovanje i rekao je što više daje, njegov biznis napreduje. Bio je vrlo dobra osoba, uvijek je pokazivao veliku poštovanje prema ljudima koji su dali život u službi džemata i on je bio musi. Iza sebe ostavlja 10 djece i 2 supruge. Misionar iz Tanzanije piše, on je bio regionalni predsjednik Darussalam. Način na koji je on to jednostavno izvršavao i njegov jednostavni život, to je privlačilo ljude i služio je vrlo dobro u džamatu. Imao je vrlo dobar način da savjetuje ljude, svi su ga tražili savjet od njega. Uvijek je govorio da uvijek moramo živjeti jedni s drugima u harmoniji i veza sa hilafetom je vrlo neophodna. Uvijek je pokušavao da pomogne na bilo koji način. Kad bi krećao na posao, on bi vozio sa svojim autom džematske radnike. Imao je sobu gdje su namazi se klanjali u njegovoj kući. Kada bi
I kad je postao musi, kada smo rekli da treba neku imovinu da da za to, on je uzeo najbolju imovinu i dao je. Sljedeća dženaza je od Šejh Mubašir Saheb. On je bio supervizor u Indiji, u Kadijanu za izgradnju. Preminuo je prije nekoliko dana od koronavirusa u 33. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Rođen je Ahmedi, njegova porodica je dugo vremena Ahmedi. Bio je vrlo dobra osoba i sluga u zajednici, redovno je klanjao namaze, od malih nogu je jednostavno bio povezan s džamijom i sa zajednicom. On je bio vrlo iskrena osoba, bio je vrlo precizna osoba. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 brata i sestru i roditelje. Sljedeća dženaza je od Seif Ali Shah Saheb, koji je preminuo u Sidniju. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio također musi, hvala Allahu. Čodri Muhammed Ali Saheb, koji je bio ashab od obećanog Mesija alejhi salama, on je bio njegov djed. Njegov brat je Heder Ali Saheb, koji je misionar i najba emir u Njemačkoj. On kaže da se on zaposlio rano i da je plaćao školu od mene i mog brata. I kaže da je služio naše roditelje na vrlo dobar način. Bio je vrlo jednostavna osoba, volio je djecu, prema hilafetu je bio poslušan, to je savjetovao svoju djecu, bio je vrlo tolerantan prema svima, bio je uvijek sa poštovanjem se ponašao prema služnicima džamata, nikada nije dozvolio nikome da govori loše o njima, uvijek bi klanjao tahadžud i na odličan način je klanjao sve svoje namaze. Dok je bio u Pakistanu, služio je kao finansijski sekretar. Onda Halifatul Mesih IV ga je stavio kao sadar od džamata u jednom mjestu u Pakistanu i tu je ostao kao predsjednik. Kad je Abdul Manan Siddiqui Saheb bio ubijen, on je onda bio emir u Purhas distriktu sve dok nije odselio u Australiju. Također je i tamo služio u raznim uredima kao kaza ured u Australiji i kao zarištanata sekretar od 2016. godine je služio tu. Dvojica njegovih sinova su preminuli u toku njegovog života, ali on je to sa saburom uvijek prošao. Iza sebe ostavlja 4 sina i suprugu. Sljedeća dženaza je od Masud Ahmed Saheb. On je sin od Rashid Hayat Saheb. Preminuo je u 80. godini na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog pradjeda. 1888. njegov pradjed je primio Ahmedijat i poslije je otputovao u Keniju. 1967. je došao u Veliku Britaniju i tu je ostao, bio je vrlo gostoprimiva osoba, 2 puta je obavio hadž, imao je čast da bude kao u osiguranju u džamatu.
u toku vremena i kad putovanja Halifatul Mesih IV. Rahmullah. Išao u razne zemlje s njim. Kad je Bejtul Ahad džamija bila kupljena, najveća donacija je došla od njega i njegove supruge, Tahira Hayat sahiba. Uzvišeni Allah je podario mnogo blagoslova u njegovoj imovini i uvijek bi davao veliki dio te zarade na Allahovom putu. Kada je East London džemat se razdvojio, oni nisu imali džamiju i on je dao veliki dio svoje kuće kao da se služi kao da klanjaju namaz i to je 3 godine su koristili njegovu kuću i razne aktivnosti se dešavale u njegovoj kući, u džamatu. Ima 2 sina i drugu suprugu. Prva supruga mu je preminula. Da uzvišeni Allah podari milost svim umrlim i da njihovo potomstvo ostane uz Ahmedijat i da njihova buduća potomstva prime sve dove koje su oni uputili za njih. Posle džume klanjat ću im dženaze u odsustvu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.